Šef srpske diplomatije Ivica Dačić, koji je juče boravio u Moskvi, rekao je za RTS da će predsjednik Rusije Vladimir Putin na jesen doći u Srbiju. To mi je rekao šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, sa kojim sam juče razgovarao u Moskvi, rekao je Dačić. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović je najavio povećanje plate i penzije od novembra ove godine. Neće biti od sledeće godine, bit će od ove godine, rekao je Stefanović, dodajući da je o tome razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerkom Anom Brnabić. Vlada Republike Srbije usvojila je na sednici uredbu o utvrđivanju državnog programa pomoći i obnove oštećenih porodičnih stambenih objekata u svojini građana usled dejstva poplave i grada u maju i junu ove godine. Vlada Srbije obezbedila je 700 miliona dinara bespovratne pomoći građanima čiji su stambeni objekti oštećeni u elementarnim nepogodama u maju i junu ove godine. Na osnovu evidencije štete lokalnih samouprava, građanima će u što kraćem roku biti dodeljena novčana sredstva kako bi im se obezbedili osnovni životni uslovi. Javno komunalno stambeno preduzeće Zaječar poziva građane, korisnike usluga daljinskog grejanja i izvoženja smeća da izmire svoje dospele obaveze do 10. jula ove godine. Posle ovog roka protiv korisnika koji ne izmire dugovanja biće podnet predlog za izvršenje javnom izvršitelju. Upozoravaju se građani da će u slučaju naplate duga na ovaj način njihove obaveze biti znatno uvećane zbog velikih troškova izvršnog postupka. Vlada Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, raspisalo je konkurs za upis 100 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica u Zaječaru, Boru, Vranju, Valjevu, Zrenjaninu, Jagodini, Kikindi, Kragujevcu, Kraljevu, Kruševcu, Leskovcu, Nišu, Novom Pazaru, Novom Sadu, Pančevu, Pirotu, Požarevcu, Prijepolju, Prokuplju, Smederevu, Somboru, Sremskoj Mitrovici, Subotici, Užicu, Čačku i Šapcu. Za područje vatrogasno-spasilačke čete u Zaječaru biće upisano 8 polaznika, a pravo učešća na konkursu imaju lica koje su državljani Republike Srbije, da najmanje godinu dana imaju prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju se raspisuje konkurs, da nemaju manje od 19, a više od 30 godina starosti do dana zaključivanja konkursa, da imaju završenu srednju školu, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da posjeduju važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije i da ispunjavaju posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazične motoričke sposobnosti. Pravo učešća na konkursu ima i lice koje posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, a nije položio vozački ispit C kategorije uz obavezu da ga položi u roku od godinu i po dana od dana završetka osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Polaznicima je u toku osnovne obuke obezbeđen smeštaj i ishrana, kao i oprema neophodna za realizaciju nastavnih sadržaja, shodno ugovoru koji polaznik zaključuje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. U osnovnim školama u Srbiji su objavljeni konačni rezultati završnog ispita. Mali maturanti i danas popunjavaju liste želja za upis u željenu srednju školu. Ove godine završni ispit polagalo je 72.909 učenika i oni su u proseku na ispitu iz maternjeg jezika osvojili 11,86 bodova, na ispitu iz matematike 9,95 bodova, dok je najbolje urađen kombinovani test sa prosečnim brojem bodova od 12,51. Saobraćaj na putevima u Srbiji je nešto jačeg intenziteta usled kraja radne nedelje, ali je prohodnost na putevima dobra, saopštio je Automoto Savez Srbije. Na naplatnim rampama nema zadržavanja. Prema podacima Uprave granične policije, na graničnim prelazima nema zadržavanja putničkih vozila dužih od pola sata, osim na Horgošu, gde putnička vozila na ulazu u Srbiju čekaju do sat vremena. Teretna vozila na Horgošu se zadržavaju oko sat i po. Na brojnim deonicama se obavljaju radovi, pa je na tim mestima potreban dodatni oprez i poštovanje saobraćajne signalizacije. U Zaječaru danas promenljivo vreme, smenjivaće se sunce, oblaci i kiša. Najviša dnevna temperatura 25 stepeni.